iz Republičkog geodetskog zavoda su saopštili da će od sutra sve službe za katastar nepokretnosti u Srbiji ponovo raditi u punom kapacitetu. Podsećamo, pre skoro mesec dana Republički geodetski zavod bio je meta sajber napada iz inostranstva, a napadnuta je nacionalna infrastruktura geoprostornih podataka, koja se prema Ujedinjenim nacijama smatra temeljom suvereniteta jedne države, navedeno je u saopštenju. Zbog neosnovanih tvrdnji pojedinaca da je voda koju piju Majdanpečani kontaminirana teškim metalima, preduzeće Vodovod je uradilo vanrednu analizu u Zavodu za javno zdravlje Timok. Prema rečima vršioca dužnosti ovog preduzeća Slobodana Krajića, nema razloga za brigu i Majdanpečani piju ispravnu vodu za piće. Osim godišnje velike analize ispravnosti vode u Majdanpečkom vodovodu, jednom nedeljno se radi kontrola hemijske i bakteriološke ispravnosti u Zavodu za javno zdravlje Timok. Ta velika analiza je urađena i ona je pokazala da je voda apsolutno ispravna što se tiče sirove vode. Znači, sama analiza pokazuje da ta voda nije direktno za piće, zato što treba se obradi, zato što ide u taložnike, u filter stanicu i kasnije na hlorisanje, dodatak svih elementa koji obezbeđuju da je voda prirodno zdrava da može se koristiti. Zbog radova na elektromreži, sutra će bez napajanja električnom energijom od 9 do 10 sati biti mešteni koji žive u ulici Generala Gambete na broju 28. Iz istog razloga od 11 do 13 sati struje neće biti ni u Višnjaru, potezi Jelovica i Belgijska pruga, kao i na Bratujevcu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Knjaževcu hapsili su G.J. 1967. godište i L.J. 1959. godište iz Niša, zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo nedozvoljen prelazak državne granice i krijumčarenje ljudi. Knjaževačka policija je u saradnji sa graničnom policijom u blizini Kalne na Staroj planini prilikom kontrole vozila zatekla osumnjičene kako u dva taksi vozila prevoze 10 državljana Jemena, Sirije, Iraka i Palestine. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 sati i oni će uz krivičnu prijavu biti privedeni tužiocu Višeg javnog tužilaštva u Zaječaru. Konačna lista želja za upis učenika u srednje škole bit će objavljena sutra, a roditelji đaci će u sredu 13. jula na portalu Moja srednja škola imati uvid u listu raspoređenih učenika po obrazovnim profilima i smerovima u srednjim školama. Toga dana bit će objavljena preostala slobodna mesta za upis u drugom krugu. Popunjavanje i predaja liste želja za drugi upisni krug elektronskim putem ili neposredno u školi je 14. jula, dok će dan kasnije biti objavljen konačni raspored učenika po školama u drugom upisnom krugu. Od 14. do 20. jula je upis učenika u srednje škole. U Zaječarskom pozorištu sinoć je održan drugi po redu festival Razvilo se kolo kraj Timoka. Festival je bio takmičarskog karaktera s obzirom na to da je najbolji po oceni stručnog žirija stekao pravo učešća na međunarodnom festivalu pod nazivom Širi kolo okolo, koji će od 26. do 28. augusta biti održan u Paraćinu. Među 7 ansambala pobednik festivala je KUD Vuk Karadžić iz Osipaonice kod Smedereva. KUD Ljubiša Urošević iz Ribara kod Jagodine osvojio je drugo mesto, a treće Perlas iz Perleza kod Zrenjanina. Za najboljeg igrača proglašen je Jovan Gobeljević iz Osipaonice, a za najbolju igračicu Nadica Petković iz Ribara. Za najbolje pevanje u koreografiji nagrađen je KUD Ljubiša Urošević, a za najautentičniji kostim nagradu je dobilo folklorno udruženje Perlas. Cilj manifestacije koju organizuje Ustanova Narodno pozorište Timočke krajine Centar za kulturu Zoran Radmilović je očuvanje tradicije srpskog naroda kroz igru i pesmu. Pokrovitelj festivala, koga je sinoć otvorio pomoćnik gradonačelnika za omladinu i sport Milan Stanković, je grad Zaječar. Grad Zaječar će uvijek podržavati ovakve smotre, kao što podržavamo i sabore i sve manifestacije koje se godinama održavaju u našem gradu. Ove godine imamo sigurno najviše do sad i bit će ih sve više u budućnosti. Ova smotra će postati sigurno tradicionalna u našem gradu i nadamo se da će sledeće i svake naredne godine biti sve više učesnika i nadamo se, zašto da ne i gostuju iz inostranstva, ovih koji drže isto kao i mi do tradicije, do kulturnog nasleđa, jer je to jako bitno za nas. Manifestacija Petrovdanski dani je jedna od novih manifestacija koja čuva i promoviše kulturno nasljeđe sela na području grada Zaječara, bit će sutra po treći put organizovana u Grlištu. Defile učesnika je u 19 sati i 30 minuta, a kulturno-umetnički program počeće pola sata kasnije.
Kako je najavljeno, nastupit će kulturno-umetnička društva Zoran Gajić iz Rgotine, Sloga iz Ržogrnca, Gradec iz Grackova, Graničar iz Halova i Romulijana iz Gamzigrada. Organizator manifestacije je ustanova Narodno pozorište Timočke krajine, Centar za kulturu Zoran Radmilović u saradnji sa mesnom zajednicom Grlište. Pokrovitelj je grad Zaječar. U istočnoj Srbiji u ponedjeljak pretežno sunčano ili umereno oblačno i malo svežije. Duvaće umeren do pojačano severozapadni vetar. Minimalna jutarnja temperatura do 14, maksimalna dnevna do 24 stepena.